Evo sad, kad se Jelena predstavila i preživjela ovaj prvi nastup, nikome to nije prvi puta lako. Nastavit ćemo dakle sa nečim što su fokusi našeg jesenskog rada. Evo prvi klaster koji ćemo predstaviti ove jeseni tiče se ključnih problema zapravo ekonomije i strukture zapravo hrvatskog gospodarstva. I u tome ćemo imati fokus na ono za što tvrdimo i apeliramo da je najveći posao ove generacije, znači čitave naše generacije, a to je energetska tranzicija. Ono što je naš fokus u energetskoj tranziciji je osigurati dostupnu, brzu transformaciju naših kućanstava da proizvode energiju i da budu energetski samodostatne, ili ono što se kolokvijalno kaže, prelazak na građansku energetiku. Tu smatramo da su najbitnije tri stvari koje moramo zakonodavnim okvirom olakšati, za koje moramo osigurati sredstva iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti i za koje moramo osigurati i neke financijske olakšice. To su izolacija kuća, dakle energetska obnova zgrada i kućanstava, ali i uz to, dakle, stavljanje sistema, kombiniranih sistema solara i toplinskih pumpi u kućanstva. Neki dan, kada smo i predstavljali određene korake koje treba napraviti da bi se izašlo iz ove energetske krize ili ju se barem prebrodilo, stavili smo naglasak i na taj dio. Jedan od komentara koji smo čuli bio je da je to sada irelevantno. Zašto se uopće govori o investicijama u solare, toplinske pumpe itd. kad je energetska kriza s kojom se sada susrećemo traži rješenja sada i odmah. Rješenja sada i odmah jesu ona da ćemo ograničiti cijenu struje, da će se možda ograničiti cijena i nekih drugih energenata, to je jedan dio toga je i u planu vlade iznesen. Međutim, takva tvrdnja da sada ne trebamo razmišljati o sljedećoj sezoni i o sezoni iza nje je ono što predstavlja najveći problem i hrvatske politike i hrvatskog društva, a to je kratkoročno razmišljanje i isključivo reakcija na krizne situacije. U krizi treba raditi dvije stvari. Jedno je mitigirati neposredne posljedice koje su sada i stvarati sistem da nam se to ne ponovi sljedeće jeseni. Mi ako sada ne krenemo u ozbiljnu, brzu solarizaciju Hrvatske, koja je moguća, za koje postoje i sredstva i u nacionalnom proračunu i u proračunu nekih naših agencija, kao što je primjer Fond za energetsku učinkovitost. Isto tako ta sredstva postoje i na razini primjerice HBOR-a. Dakle, postoje institucije koje to mogu financirati, mi možemo imati brzu solarizaciju ako to ne napravimo. Ja vam garantiram da ćemo mi sljedeće jeseni ponovno biti ovdje i komentirati hitne vladine mjere kako mitigirati energetsku krizu. Energenti i cijene energenata nikada više neće biti ili sigurno neće dugoročno biti na onoj razini koja je bila 2019. i 2020. godine. Nikad više. Ovo ljeto koje je bilo sušno i koje je bilo vruće je vjerojatno ljeto koje je najhladnije u sljedećih 20 godina. Suša koju smo ove godine imali je vjerojatno najmanja suša koju ćemo imati u narednih 20 godina. I ako sada ne počnemo poduzimati stvari oko toga, dakle sutra, ne za godinu dana, mi ćemo biti u permanentnoj krizi. A ne trebamo biti u permanentnoj krizi, za to ne postoji niti jedan razlog, jer postoje i sredstva, postoje i načini. Jednako tako, drugi dio na kojem ćemo raditi tiče se strukture naše ekonomije i pravednosti tog modela, gdje ćemo se fokusirati na ključne potrebe u području obrazovanja, zdravstva i socijalnih politika, te modelom njihovog financiranja. Želimo se baviti modelom financiranja ta tri stupa zapravo welfare state-a, odnosno države blagostanja koju nemamo, i to na način da radimo na boljoj, efikasnijoj i daleko pravednijoj poreznoj politici. Mi smo jedan dio porezne reforme već predstavili
I ono na čemu ćemo zapravo dalje inzistirati je da porezna politika ne ovisi o oporezivanju rada, već da obuhvaća puno širu poreznu bazu i da ima funkciju stvaranja većih ekonomskih i društvenih jednakosti umjesto ove sada koja ima izuzetno usku poreznu bazu i koja se doslovno temelji na tome da proračunski prihodi idu ili iz rada najveći, dakle iz poreza na dohodak, a još veći iz PDV-a koji je najregresivniji porez koji možemo imati, odnosno onaj koji siromašne pogađa daleko više od onih koji imaju manje. U pogledu ekonomskog modela poseban, naravno, naglasak ćemo staviti na razvoj zelene industrijalizacije. I tu zelenu industrijalizaciju povezujemo upravo i sa ovom zelenom transformacijom o kojem smo govorili i tu ćemo se baviti i politikom hrane, s ciljem veće prehrambene samodostatnosti, ali i smanjenjem ovisnosti o monokulturi turizma. Konkretno, kada govorimo o zelenoj industrializaciji, tražimo i smatramo da je sada nužno iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti napraviti šeme financiranja onih poduzeća koja već postoje ili start-upova koji će proizvoditi proizvode za ovu zelenu transformaciju. Znači, ako idemo u veliki program izolacije kuća, odnosno energetskih ovojnica za kuće i zgrade, trebamo investirati u onaj dio građevinske industrije koja ih proizvodi, dakle u industriju građevinskog materijala. Ako idemo stavljati solare na velik broj kućanstava u Hrvatskoj, trebamo investirati u tvrtke da prošire svoje kapacitete, da proizvode solare za naše kuće, inače će sav taj novac opet otići na uvoz. Treće, ako želimo stavljati toplinske pumpe i stvarati zapravo tu tehnologiju, onda trebamo investirati u one naše tehnološke kompanije kojih imamo da se počnu baviti proizvodnjom toga. Za to također imamo sredstva i u MPO-u, a imamo i sredstva koje možemo staviti na raspolaganje kroz HBOR. Kada bismo imali takvu politiku, onda bi zapravo zelena transformacija bila samo dobitak i za naše građane, ali i za naše gospodarstvo. Ovako se bojimo ovako načina koji smo mi krenuli, a to je da se isključivo bazira na davanju ogromnih koncesija privatnicima za bilo vjetroelektrane, bilo za solarne elektrane, bez ulaganja u kućanstva, ili na način da se sve te komponente i za vjetroelektrane i solare uvoze, mi nećemo zapravo imati nikakav pozitivan efekt na gospodarstvo Republike Hrvatske. Već smo o tome govorili, apeliramo još jednom, postoje sredstva, zelena transformacija može biti apsolutna dobit i za građane Hrvatske i za gospodarstvo Republike Hrvatske.